Pa sigurno da nas očekuje težak meč protiv Igoke. Ove godine su napravili veoma dobar tim. Igraju dobro, evo, što pokazuje prvo kolo protiv Partizana koji je dobio bukvalno zadnje minutu. Što se nas tiče, mi smo ostvarili prvu pobjedu na startu. Mislim da ćemo ih dočekati puni samopouzdanja pred domaćom publikom i nadam se da ćemo biti na nivou i upisati još jednu pobjedu.